Član štaba za vanredne situacije Hivzor Škrijelj potvrdio je da je do sada u periodu od samo par dana grad uz podršku ljudi dobre volje, organizacija i pojedinaca, proizvodnog sektora, udruženja tekstilaca i proizvođača opreme prikupio i do kritičnih mesta u skladu sa potrebama dopremio pomoć u vrednosti od preko 20 miliona dinara. Mi ovu akciju u Novom Pazaru možemo nazivati kako hoće. Neko je nazivati merhametom, nekom humanitarnom pomoću. Jednom riječi, Novi Pazar pokazuje svoje veliko srce da ne zaboravlja nikad kad je teško, kad treba i koliko kome pomoći. Moram napomenuti da je iz Novog Pazara u zadnjih 5 dana otišla vrednost pomoći preko 20 miliona dinara i mi smo sigurno po svojoj humanosti, proporcionalno broju stanovništva koliko živi u Novom Pazaru, prvi grad u Republici Srbiji. Mi još jednom, kao i do sad, pokazujemo šta znači humanost na delu. Škrijelj je naglasio da građani mogu uplaćivati sredstva na namenski žiroračun koji će biti dostupan posredstvom programa regionalne televizije, a da oni koji žele da doniraju robu u vidu obuće, odeće, higijenskih paketa ili namirnica, to mogu da urade donošenjem donacije u salu Skupštine grada.